Mislite na Izeta Nanića? Ko je Izet Nanić? Izet Nanić je bio rezervni oficir, vrlo sposoban rezervni oficir i profesionalac vojnik. Profesionalac vojnik koji je svoj zadatak shvatao onako kako treba. I on ako dobije zadatak, 505. Bužimska brigada, najelitnija jedinica koju je armija BiH imala u svojim redovima. Znači, 505. Bužimska viteška brigada je najelitnija jedinica i ona je imala dosta sposobnosti. On je vojni specijalac JNA. On je u JNA imao taj ves. Ja sam ga i lično znao, jer smo u teritorijalnoj odbrani bili izmiješani. Znači, mi smo imali teritorijalnu odbranu formiranu po opštinskom principu, tada je Bužim bio mjesna zajednica od opštine Bosanska Krupa. I znao sam ga lično i on je na tim vježbama pokazivao ko je i kakav je vojnik. Znači, na onim vježbama kad smo imali crvene i plave. On je bio strah i trepet. On je bio strah i trepet zbog svoje jedinice koju je tako pripremio, obučio i moram reći da su oni je sigurno jedini fanatici kao legalna formacija, znači oni su legalna formacija armije BiH postali kasnije. Kao legalna formacija to je bila najbolje opremljena, obučena jedinica i spremna za izvršavanje zadataka. I nije bilo pogovora, on kad izda naredbu nema tu... Je on pravio neke zločine? On lično što se tiče njega nema ni jednog dokaza da je počinio bilo koji zločin.